Poštovani gledaoci, dobro veče. Ja sam Darko Božić, ovo su vesti Knjaževac Infa. U Knjaževcu je otvoren regionalni centar za stručno usavršavanje prosvetnih radnika. Sa dve učionice, po 30 i konferencijskom salom sa 170 mesta, modernom tehničkom opremom za praćenje seminara, bežičnim internetom, centar će biti adekvatno mesto za sve one koji žele da unaprede svoje obrazovanje, kako prosvetne radnike, tako i korisnike van obrazovanja. Uključen je u mrežu regionalnih centara koja okuplja slične, za sada 12, institucija u zemlji. Centar je smešten u zgradi koja je u vlasništvu opštine, a otvaranje je, pored lokalne samouprave, pomogla Švajcarska kancelarija za razvoj i saradnju u Srbiji. Savremeno opremljene učionice, konferencijska sala, kompletna tehnika za praćenje seminara, bežični internet u celom objektu. To je izvod iz lične karte Regionalnog centra za stručno usavršavanje koji je otvoren u Knjaževcu. Podrška decentralizovanom sistemu obrazovanja i stalnom usavršavanju prosvetnih radnika neki su od ciljeva osnivanja centra. Zadatak centra jeste da, analizirajući potrebu za stručnim usavršavanjem, zajedno sa vaspitno-obrazovnim ustanovama iz grada, i realizuje to stručno usavršavanje. Samim tim, nastavnici će kroz stručno usavršavanje sebe, odnosno svoj rad, unaprediti, oplemeniti, a kasnije znači, sve to što su naučili i primeniti u samoj nastavi. Šta to znači? To znači da ćemo sutradan dobiti znači, kvalitetno obrazovanje, decu koja će sutradan znači, biti nosioci aktivnosti u samom gradu i tako dalje. Znači, ulaganje u obrazovanje je prosto ulaganje u budućnost. Regionalni centar biće otvoren i za korisnike van obrazovanja poput privrede, nevladenih organizacija ili zdravstva. Ja osjećam jedno ogromno zadovoljstvo zato što je regionalni centar ima sedište u Knjaževcu sa naznakom sa regionalni, znači da obuhvata veći region, ne samo opštinu Knjaževac. Ono što se nadam i čemu ću ja da težim kao lekar, da pokušamo da sprovodimo i edukaciju, kontinuiranu medicinsku edukaciju i zdravstvenih radnika, da na neki način i zdravstveni radnici Knjaževca imaju neke privilegije zato što je regionalni centar upravo u Knjaževcu. U Srbiji danas funkcioniše 12 sličnih institucija, čiji je cilj unapređenje kompetencije zaposlenih u obrazovanju za rad sa decom. Oni su okupljeni u mrežu regionalnih centara. Mi odlično funkcionišemo, da se dogovaramo oko svih bitnih stvari za funkcionisanje ne samo mreže, nego svih centara pojedinačno i otvaranje, zvanično otvaranje ovog centra vašu u Knjaževcu u ovom divnom zdanju je jak podsticaj da mreža i dalje radi kako je radila do sad. Naše udruženje se širi, raste broj članica i ono što je jako bitno, mi sada postajemo ozbiljan faktor u stručnom usavršavanju u Srbiji. Pokretač osnivanja regionalnog centra bila je opština Knjaževac. U lokalnoj samoupravi ističu da je ovo mesto gdje će prosvetni radnici moći da ostvare sve zakonske obaveze o stalnom stručnom usavršavanju. Opština Knjaževac je prepoznala interes našeg grada, naših prosvetara, naše dece da u Knjaževcu napravimo regionalni centar za stručno usavršavanje. Vi dobro znate, najave su bile pre popriličan broj meseci, ali naravno ne mere se godinama. Mi smo uspeli da evo zaista u jako kratkom periodu od jedne ideje dođemo do realizacije čak i zvaničnog otvaranja, a da smo već sve to i probali u nedeljama koje su već sada iza nas i ovde su već održani neki seminari. Ono što je najvažnije, mi smo čuli komentare ljudi koji su sami pohađali te seminare, oni su prezadovoljni uslovima, zadovoljni sadržajem seminara, tako da se sve ovo odvija na jedan dobar način i mi smo zaista prezadovoljni. Interes obrazovanja, interes naše opštine jeste da uložimo u obrazovanje, da uložimo u kulturu. Svečanosti otvaranja prisustvovalo je rukovodstvo opštine, direktori škola, javnih preduzeća i ustanova, kao i gosti iz gradova u kojima već rade ovakvi centri, otvoreni kao i knjaževački uz pomoć Švajcarske kancelarije za razvoj i saradnju. U malom programu učestvovali su učenici muzičke škole Predrag Milošević. Danas je organizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi u kojoj su učestvovali službenici Knjaževačke policijske stanice. Prikupljeno je 20 jedinica dragocene tečnosti. Akcija predstavlja svojevrsnu najavu brojnih aktivnosti kojima se čuva uspomena na tragično nastradalo kolegu Ivicu Božinovića. Za pripadnike policijske stanice u Knjaževcu dobrovoljno davanje krvi u ovo doba godine, polovinom novembra, postalo je uobičajena aktivnost. Danas je organizovana akcija u Knjaževačkom zdravstvenom centru i odziv je, po običaju, bio odličan.
akcija je humanog karaktera, odaziv je dobar. Suština je taj da su 90% sastava policijskih službenika su dobrovoljni davaoci krvi, tako da učestvujemo u svim akcijama kada se organizuju. Danas će biti nekih 20 službenika koji su davaoci krvi jer su ostali učestvali u prethodnim akcijama sa železničarima i ostalim subjektima zajednice. U službi za transfuziju kažu da su im službenici policijske stanice redovni saradnici, a da će danas prikupljenih 20 jedinica krvi dobro doći da se popune rezerve. Iako situacija sa zalihama nije kritična, poziv dobrovoljnim davaocima uvek je aktuelan i otvoren. Trenutno sa pozitivnim krvnim grupama smo, da kažem, zadovoljeni, međutim sa negativnim to je uvek hroničan problem tokom cele godine, uvek smo na zalihama jedna, dve, tri, kako kad, tako da i ovog puta je takva situacija, imamo ono, za ne daj Bože što se kaže, a spremni smo da ako zatreba da davaoce po pozivu angažujemo da obezbedimo ukoliko bude bilo nekih potreba za negativnim. Akcija dobrovoljnog davanja krvi, pored humanitarnog karaktera, predstavlja i svojevrsnu najavu dešavanja planiranih za naredni vikend. U subotu će, po tradiciji, u Hali Kaplar biti održan memorijalni fudbalski turnir kojim knjaževački policajci čuvaju uspomenu na tragično nastradalog kolegu Ivicu Božinovića. U okviru obeležavanja desetogodišnjice postojanja astronomskog udruženja Andromeda biće organizovana jesenja škola astronomije. Škola će biti organizovana u novembru i decembru mesecu, a tom prilikom biće predstavljena dostignuća astronomije na jedan lakši i kreativniji način. Predavači će biti profesori sa fakulteta i iz knjaževačke gimnazije, kao i zainteresovani učenici. Prvo predavanje na temu World Wide Telescope održaće profesor Miljan Jeremić u sredu 20. novembra od 18 časova u prostorijama biblioteke škole. Iz knjaževačke gimnazije pozivaju sve zainteresovane sugrađane i učenike, kako osnovnih, tako i srednjih škola, da se odazovu ovim predavanjima, kako bi se bliže upoznali sa astronomskim dostignućima 21. veka. Bibliotekari Narodne biblioteke Njegoš učestvovali su na seminaru o propisima u bibliotekarstvu. Seminar je održan u matičnoj biblioteci Svetozar Marković u Zaječaru. Tema seminara je bila javne biblioteke u novim podzakonskim propisima u bibliotečko-informacionoj delatnosti, o kojoj je govorio Vladimir Šekularac, načelnik Odeljenja za istraživanje i razvoj bibliotečkog sistema Narodne biblioteke Srbije. O obradi periodike u javnim bibliotekama govorila je Bojana Vukotić. Na seminaru su učestvovali bibliotekari Zaječarskog i Borskog okruga. Direkcija za razvoj, urbanizam i izgradnju odabrala je preduzeće koje će održavati puteve na teritoriji knjaževačke opštine tokom zime. Nakon javne nabavke koja je obavljena početkom oktobra, čišćenje snega na ulicama i lokalnim putevima povereno je preduzeću Kipertrans DOO iz Knjaževca. U direkciji ističu da su potpuno spremni za zimsku sezonu. Odigrane su utakmice 13. kola okružne fudbalske lige. Od predstavnika knjaževačke opštine pobede su zabeležile ekipe Rudara i Bučija. Tim iz Podvisa savladao je kao gost OFK Knjaz 8:0, dok je Bučiju u Grezni bilo bolje od Omladinca rezultatom 2:1. ŠSK i Osnić igrali su 1:1 u Štipini, a poraženi su Midžor u gostima od Poleta 4:2 i Mirićevska Sloga, također u gostima od Borca 5:2. U sedmom kolu druge ligi Istok rukometaši Knjaževca igrali su u gostima sa drugom ekipom Bora. Domaćin je meč rešio u svoju korist rezultatom 39:34. Knjaževačka ekipa na tabeli trenutno zauzima 6. mesto sa 6 osvojenih bodova, a u narednom kolu biće domaćin Majdanpeku. Na kraju vesti prognoza vremena za sredu. Sutra u Knjaževcu pretežno oblačno i uglavnom suvo. Duvaće slab severoistočni vetar. Jutarnja temperatura 6, maksimalna dnevna 10 stepeni. Poštovani gledaoci, vi ste pratili najnovije izdanje vesti Knjaževac Infa. Ostanite uz naš program.